Još jedna burna sjednica Zvorničkog parlamenta. Odbornici SDS-a napustili su skupštinsku salu i prije samog početka. Sve što je loše adresiraju na načelnika opštine Zorana Stevanovića. Najavljuju krivične prijave. Zbog ponašanja, znači aktualne vlasti prema opozicionim odbornicima i kriminala koji se dešava u opštini Zvornik, klub odbornika Srpske demokratske stranke će biti prinuđen da pokrene postupak od nadležnih organa. Ukoliko ni nadležni organe ne reaguju na sve ovo, onda neki građani Zvornika sretno sa ovakvom vlašću. Stevanović se zbog optužbi SDS-a nije puno zabrinuo. Poručuje da ga SDS-ova priča baš i ne interesuje, a opoziciji poručuje da razmisle o odgovornosti prema biračima. To još jednom govori o ozbiljnosti SDS-a kao opozicione partije ovdje. Vi ste danas svjedoci da ima u parlamentu lokalnom još opozicionih partija, učestvuju aktivno u radu Skupštine. Ostatak opozicije ostao je u skupštinskoj sali i sabrao gubitke javnih preduzeća. Samo u prošloj godini bili su veći od 2 miliona maraka. Čak predlažu i da se povelja grada dodijeli onima koji su u izbornoj godini primili najviše radnika. Ja sam kritikovao načelnika opštine da je on u svom izvještaju zaboravio pored zone Jadar da kaže da Dom zdravlja je zaposlio najviše radnika na opštini Zvornik protiv koje godine, a to su zaposleni sve moleri, pružni radnici, kadrovi, oni koji su nepotrebni Domu zdravlja. Da li u Domu zdravlja ima viška radnika možda utvrdi ministar zdravlja, već sutra dolazi u kontrolu.